Ovo je obiteljski obrt Brojne s otoka Visa, vlasnik je Velimir Mratinić. Radi se o jednom tradicionalnom viškom proizvodu, viški hib, pogača od suhih smokava, rađena po tradicionalnoj starinskoj recepturi, nešto što je oduvijek bilo na stolovima svih Višana. A imamo pakovanja od 250 grama i 125 grama, 50 i 30 kuna. Sastav samog proizvoda je čista priroda, mljevene suhe smokve, koromač, rakija travarica i od toga se radi sama pogača. Kasnije se čuva u lovoru i ružmarinu koji služe kao nekakav prirodni konzervans za zaštitu samog proizvoda i da imaju još jednu lijepu dodatnu aromu. Viški hib je jedan tradicionalan proizvod koji je oduvijek na viškim stolovima, koji se radi od davnina. Težaci su ga nosili u polje, u ložje da bi ih okrijepilo, da bi imali malo veću snagu, forcu i tako. Taj proizvod možete naći na Visu prvenstveno, zatim po Kraševim prodavaonicama u Splitu, Zagrebu, zračnim lukama, duty free shopovima. Velika je ponuda, odnosno potražnja u hotelima, u delikatesnim dućanima i to bi otprilike bilo to. Na ovom sajmu ja sam primijetila da je viški hib prepoznat proizvod, hvaljen proizvod i tražen proizvod.